Košarkaške ekipe osnovne škole Mešo Selimović pobednice su gradskih liga u muškoj i ženskoj konkurenciji. Košarkaška takmičenja organizovali su Novopazarski sportski savez i Savez za školski sport. Kod muškaraca Meša Selimović je u današnjem finalu u hali sportova pobedio Desanku Maksimović sa 20:10, dok je treće mesto pripalo osnovnoj školi Bratstvo. Dan ranije ženska košarkaška ekipa Meše Selimovića u meču za trofej slavila je na domaćem terenu protiv Bratstva rezultatom 33:10, a treća je bila osnovna škola Halifa bin Zaid Al Nahjan. Veoma kvalitetna predstava naših momaka danas. Odigrali su veoma dobro i kvalitetno i zasluženo su osvojili ovaj turnir. Inače, turnir je bio veoma kvalitetan. Odigrali smo 4 utakmice. Savladali smo polufinalu osnovnu školu Bratstvo, a u finalu smo dobili rezultatom 18:10 osnovnu školu Cana, mislim tako se zove. Veoma kvalitetna i predstava naših devojčica koji su već drugu godinu za redom bile prve u gradu, što je veoma bitno. Prošle godine su igrali međuregionalnu ligu gde su poražene u finalu. Malo je falilo da odu na republičko takmičenje. Dvodnevna košarkaška takmičenja organizovali su Novopazarski sportski savez i Savez za školski sport. Desilo se da Meša Selimović osnovna škola bude prva i u ženskoj i muškoj konkurenciji. Ja im čestitam u ime sportskog saveza i svoje lično ime. Mogu da se zahvalim osnovnim školama na njihovom odazivu. Bilo je 8 škola u ženskoj i 10 škola u muškoj konkurenciji. Tako da uglavnom hvatamo zamajac i verovatno će, kako se vreme poboljšava, i u drugim sportovima biti isto toliko posećenosti kao i u košarci što je bilo ovih dana. Sutra su na programu Gradske lige dečaka i devojčica u basketu 3x3, koje će se održati u sali osnovne škole Ćamil Sjarić.